Dobro večer. U posljednjem ovom nedeljnom izdanju Gradskih vijesti za vas smo pripremili. Kako riješiti pitanje nezaposlenih boraca starosti 55 do 65 godina? SNSD, priča o gradnji pozorišta, predstavlja jeftine političke poene vladajućih u gradu. Dva od pet zatvorenih tehničkih pregleda u Srpskoj se nalazi u Bijeljini. U čemu je razlika među brakovima nekad i sad? Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Vlada Republike Srpske mora naći sistemsko rješenje za populaciju boraca starosti od 55 do 65 godina koji nemaju posao jer se može uskoro desiti da postanu socijalni slučajevi, upozoreno je iz Gradske boračke organizacije Bijeljina. Predlozi su ili da im se omogući da steknu radni staž do potrebnih 15 godina za minimalnu penziju ili da imaju bar jednog zaposlenog člana porodice. Na Bijeljinskom birovu za zapošljavanje trenutno oko 1400 demobilisanih boraca aktivno traži posao, a oko 650 je u takozvanom pasivnom statusu nezaposlenog. Na taj broj treba dodati 200 ratnih vojnih invalida i 300 članova porodica poginulih, o čijim interesima boračka organizacija također vodi računa. Oko 70 do 80% nezaposlenih boraca je u izuzetno osjetljivoj kategoriji starosti 50 do 60 godina, jer kao takvi vrlo teško mogu naći posao u javnoj ustanovi, a obzirom na radne sposobnosti i zdravstveno stanje, nisu, smatraju boračkoj organizaciji, pogodnini ni za zaposlenje u realnom sektoru gdje se javlja potražnja za radnom snagom. Kad uđe čovjek od 60 ili 55 godina i traži zaposlenje, veoma je prosto je nemoguće reći takvom čovjeku postoji posao u građevinskoj firmi, danas treba da radiš 10 sati na temperaturi od 40 stepeni, a taj čovjek je ima skoro 60 godina, bio je 5 godina učesnik rata i prošao torturu i sve ono što se prolazi u ratu i posle rata. Tako da kažem, ne znam, ovo pitanje će sve više i više se morati rešavati na drugi način, pitanje ovih ljudi i veoma teško ćemo uspjeti i mi, a i država da ih riješimo na takav način što ćemo uspjeti da ih zaposlimo. Do sada Fond PIO Republike Srpske nije prihvatio predlog boračke organizacije da sva lica preko 65 godina starosti, koja zajedno sa ratnim stažom imaju 15 godina, budu primljeni u penzionere sa primanjem od 187 maraka. Od inicijative se neće odustati. Mi ćemo se truditi da riješimo pitanje makar zapošljavanja djece i poginulih boraca i da se putem nadležni institucija riješi određeni broj pitanja zapošljavanja određenog broja demobilisanih boraca koji su još uvijek radno sposobni. Ali i mi, a posebno državni organi, morat će u narednom periodu da se ozbiljno pozabave ovim problemom, jer će veliki broj ljudi uskoro napuniti 65 godina, da neće imati 15 godina staža osiguranja, da neće moći ostvariti pravo ni na kakvu penziju. Bukvalno takvi ljudi će, ako u porodici nemaju djecu ili solventne članove porodice u smislu da imaju neka redovna primanja i da izdržavaju, oni će postati socijalni slučaj i o njima će se država morati brinuti. Stambeno zbrinjavanje je mnogo bolje riješeno i vlada Srpske od 2007. do 2014. godine uz sve akcije koje su lokalne zajednice i pojedinci provodili ranije, do sada zbrinula najveći broj porodica. Oko 400 porodica je zbrinuto nakon javnih poziva 2007. i 2014. Problem su međutim porodice i pojedinci koji su zakasnili sa prijavom. Njihov broj nije veliki. Ja sam po tom pitanju optimista da će to pitanje biti riješeno, ali s ove pozicije s kojim se nalazim ne mogu reći tačno vrijeme i kada. Uglavnom, koliko ja znam, trebalo bi se pristupiti pravljenju, ne pravljenju spiskova, nego
pravljenju uvida u stanje na terenu u smislu koliko je zaista tih kategorija koji ispunjavaju uslove da budu riješeni, pa onda na osnovu toga da se u budžetu Republike Srpske planiraju sredstva da se to pitanje rešava. Boračka organizacija grada Bijeljina zastupa interese 16.183 demobilisana borca, 1.500 porodica poginulih boraca i 1.775 ratnih vojnih invalida. Trenutno se najviše bavi rešavanjem socijalnih pitanja ove populacije. Inicijative o gradnji pozorišta u Bijeljini predstavljaju jeftine političke poene vladajuće koalicije u gradu, poručeno je danas sa konferencije za štampu SNSD-a održane ispred Centra za kulturu. Odbornik SNSD-a u Skupštini grada Bijeljina Dragan Knežević izjavio je da su inicijative iz gradske uprave o osnivanju gradskog pozorišta jeftini politički poeni. On je napomenuo da ukoliko postoji imalo istine u ovoj inicijativi, klub odbornika SNSD-a zahtjeva da se javnosti objelodani kompletna kadrovska i programska šema i planovi za buduće pozorište, jer se može desiti da započne lijepa kulturna priča koja će se kasnije pretvoriti u nešto sasvim drugo. Smatram da se radi o jeftinim političkim poenima i pokušaju obmanjivanja javnosti pred predstojeće izbore u cilju dobijanja povjerenja građana. Ukoliko postoji i malo istine u ovoj inicijativi ispred gradske uprave, mi kao klub odbornika i gradski odbor SNSD-a Bijeljina zahtijevamo da se široj javnosti, da se šira javnost upozna, odnosno da se objelodani kompletna programska i kadrovska šema i planovi budućeg pozorišta, jer možemo doći u problem da započnemo jednu finu kulturnu priču, a da poslije toga se to pretvori u nešto sasvim drugo. I klasičan primjer je ovaj Centar za kulturu. Knežević je podsjetio da je SNSD još 2008. godine podnio inicijativu i tražio da se u gradu Bijeljina, kao drugom po veličini u Srpskoj, izgradi posebna namjenska zgrada pozorišta iz Međunarodne biblioteke Filip Višnjić i Tržnog centra Emporium, ali da se ni do danas to nije dogodilo. Predsjednik aktiva žena SNSD-a Bijeljina Tanja Bošnjaković izjavila je da se Centar za kulturu, koji bi trebalo da bude lijepa građevina, pretvorio u seosku kafanu ili seoski dom za kulturu. Da zlo bude još veće, prije dvije godine, 2016. godine, kad je SNSD kratko bio u vlasti u gradu Bijeljina i u gradskoj skupštini, podneta je inicijativa i donesene su sve odluke, skupštinske odluke za osnivanje gradskog pozorišta. Čak je određeni povjerenik, odnosno ovlašteno lice, naš glumac Ivan Petrović, koji je dobio zadatak da pripremi kompletnu programsku i kadrovsku šemu i planove za funkcionisanje budućeg pozorišta, obzirom da se radi o vrlo osjetljivoj temi i svaki pogrešan potez može napraviti veliki problem u daljem radu. Ovaj Centar za kulturu bi trebalo da bude jedna prelijepa građevina, međutim on se pretvorio u jednu, pa ja bih rekla u jednu, malo više nego seosku kafanu ili neki dom za kulturu. Ovdje bi trebalo da se održavaju predstave, međutim mi znamo da bilo koja predstava koja dođe ovdje u grad uvijek se traži karta više. Ostaje se pitanje opravdanosti ovog objekta, jer recimo da su vrlo male prostorije u Centru za kulturu koje trebaju da služe nekoj svrsi i vrlo je upitna opravdanost ovog Centra za kulturu. Iz SNSD-a poručuju da će biti korektivni faktor svakog budućeg koraka na ovom projektu, jer ne želi da građani Bijeljine ponovo dođu u situaciju da plaćaju nešto od čega neće imati nikakve koristi. Posmatrajući globalnu situaciju, svima postaje jasno da glumaca imamo sasvim dovoljno, samo nam pozorište nedostaje. Sutra počinju pripremne radovi na izgradnji kružne raskrsnice između ulica Miloša Obilića, Sremske Raje Banječića i Živojina Mišića kod stare željezničke stanice. Zbog toga će, upozoravaju iz gradske uprave, biti izmijenjen režim saobraćaja u ovom dijelu Bijeljine. Rok za izvođenje radova na budućem kružnom toku kod stare željezničke stanice na raskrsnici ulica Miloša Obilića, Sremske, Raje Baničića i Živojina Mišića je 90 kalendarskih dana. Za ovu svrhu je iz gradskog budžeta izdvojeno 250.000 konvertibilnih maraka. Dok budu trajali radovi, na snazi će biti novi režim saobraćaja. Saobraćaj će biti zabranjen u ulici Živojina Mišića, dio ulice od raskrsnice sa ulicom Miloša Obilića do broja 4, Raje Banjičića od raskrsnice sa Sremskom ulicom do raskrsnice sa ulicom Šabačkih đaka,
Sremska dio ulice od raskrsnice sa ulicom Dušana Baranina do raskrsnice sa ulicom Miloša Obilića i Miloša Obilića od raskrsnice sa ulicom Cara Uroša do raskrsnice sa ulicom Živojina Mišića. U Bijeljini je danas otvorena za saobraćaj ulica Janka Veselinovića pored kanala Dašnica dužine 640 metara. Vrijednost radova iznosila je oko 64.000 konvertibilnih maraka, od kojih su po 32.000 maraka izdvojili Ministarstvo raseljenih osoba, izbjeglica Federacije BiH i Gradska uprava grada Bijeljina. Dvije od pet stanica tehničkog pregleda kojima je u proteklih 6 mjeseci izrečena mjera privremene zabrane rada zbog obavljanja fiktivnog tehničkog pregleda nalazilo se na području grada Bijeljina. Iz saobraćajnog inspektorata Srpski upozoravaju da se na ovaj način ozbiljno ugrožava bezbjednost drugih učesnika u saobraćaju, ali i porodica onih vozača koji se odlučuju na fiktivnu provjeru tehničke ispravnosti vozila. Zbog obavljanja fiktivnog tehničkog pregleda bez prisustva ili testiranja vozila, Inspektorat za saobraćaj Republike Srpske privremeno je na 15 dana zabranio rad 5 stanica za tehnički pregled vozila na teritoriji Republike Srpske u prvih 6 mjeseci. 2 od 5 zabrane izrečene su za stanice za tehničke preglede na području grada Bijeljine. Nepravilnosti su obuhvatale i deklarisanje neispravnog vozila kao ispravnog ili obavljanje tehničkog pregleda bez prisustva stručnog lica. U inspektoratu su međutim zadovoljni ovakvim rezultatom jer predstavlja poboljšanje u poređenju sa istim periodom prošle godine. Ako napravimo poređenje sa istim izvještajnim periodom za prošlu godinu, kada su inspektori u 18 slučajeva izrekli mjeru privremene zabrane rada stanice tehničkog pregleda, možemo vidjeti da ovaj, da kažemo, represivni pristup inspekcije i izričito sankcionisanje tendencioznog kršenja propisa daje rezultate jer vidimo da se taj broj smanjio. Ovdje moramo naglasiti da je poštivanje propisa u ovoj oblasti zapravo od ključnog značaja za bezbjednost kako vozača, tako i pješaka i korisnika usluga raznih vrsta prevoza. Rad inspektora u mnogome olakšalo uvođenje informacionog sistema koje je omogućilo da se utvrdi da li stanje na terenu odgovara stanju prijavljenom u sistemu, do toga da li se prijavljeno vozilo stvarno i nalazi na traci za pregled. Lažni tehnički pregled predstavlja veliku opasnost za sve učesnike u saobraćaju, ali i za same vozače takvih automobila i njihove porodice. Falsifikovanjem izmjeritelja izvršenog pregleda počinioci prekršaja svjesno utiču na ugrožavanje bezbjednosti saobraćaja, što posebno zabrinjava kada uzmemo u obzir da je riječ o kočionom upravljačkom i svjetlosnom sistemu. Ovakvim činjenjem zapravo nesavjesni subjekti, ali i neodgovorni vozači, direktno ugrožavaju živote svih građana koji su bez izuzetka na neki način učesnici u saobraćaju, da li kao vozači, pješaci, biciklisti ili putnici, a ono što je zaista moram reći neodgovorno jeste i činjenica da sami vozači odlučuju na takav način da izvrše tehnički pregled, dakle neadekvatnom provjerom ili fiktivnim tehničkim pregledom gdje ugrožavaju kako vlastiti život, tako i život vlastite porodice. Saobraćajni inspektori su izdali 12 rješenja za otklanjanje nedostataka od administrativne prirode do tehničkih uslova i predali 28 prekršajnih naloga. U toku prošle godine pregledano je 196.000 vozila, čija je prosječna starost 17 godina. Od toga je na 32.000 uočen neki nedostatak. Brakovi prije i danas u mnogo čemu se razlikuju. Iz bračnih zajednica naših roditelja možemo dosta toga da naučimo, naročito iz njihovih grešaka kako se istorija ne bi ponovila. Međutim, transformacije koje se danas dešavaju na kulturnom nivou za posljedicu imaju i povećan broj razvoda, zbog čega ta vrsta zajednice više nije kao nekad poštovana. Nekada je djevojkama glavni cilj bio udati se, roditi djecu i samim tim biti ostvarena žena. U vrijeme naših baka i prabaka bilo je normalno da roditelji kćerkama pronalaze prilike, kao i to da se one ni za što ne pitaju, iako će sa tim čovjekom provesti život. Brakovi su uglavnom bili trajni, žene su sve stoički podnosile jer su bile sputane nepisanim nametnutim pravilima društva i bilo je sramota razvesti se. O čemu je riječ? Da li je brak ranije bio više ekonomska kategorija čiji je cilj bio proširenje imetka, rođenje naslednika, dok su ljubav, sreća i poštovanje bili u drugom planu ili... Brak je definitivno u krizi, on je pod utjecajem globalizacije veoma ugrožen. Pitanje je u kom obliku će brak da opstane. Moram reći da u vremenima prije 50-100 godina ekonomska situacija je bila mnogo teža nego danas, a te bračne i porodične veze su bile mnogo čvršće nego danas. Prema tome nisam ja zagovornik da su ekonomski indikatori važni za brak. Mislim da je pucanje tradicionalnih vrijednosti, dakle tradicionalnih okova, rekao bih, koji su
podrazumijevali ovaj patrijarhat, pater familias, recimo u zajednicama više generacija, autoritet tog prvog, jeli, ovaj, najstarijeg, ekonomska zavisnost žene, prava žena koja su bila vrlo mala u prošlosti. Danas je to sve drugačije. To su razlozi zapravo zašto ovaj je brak u krizi. Porodica u tom nekom kapitalističkom, znači ovaj društvu, na neki način dobija oblik patrijarhata u smislu da su recimo žene financijski bile ovisne, znači od strane ovaj muškaraca, i taj brak se na neki način najviše sklapao da bi se sačuvao imetak. Znači, da bi se sačuvao, uvećao imetak, i pozicija recimo žene je tad bila znatno drugačija u odnosu na poziciju i ulogu, znači, žene danas. Danas je situacija drugačija, znači imamo brojne promjene koje su se desile, i sam globalni, znači, ovaj razvoj. Tako da danas govorimo o jednoj savremenoj, znači, ovoj porodici koja ima neku tendenciju demokratskog razvoja. Današnje sklapanje braka izgleda daleko drugačije. Malo njih u ovu instituciju ulazi radi održavanja ekonomskog imetka. Vjenčavaju se mladi ljudi zaslepljeni ljubavlju bez ikakve pripreme na stvaran život, odnosno zreli parovi koji u stvari nemaju jasnu viziju bračne zajednice i šta sve ona podrazumijeva. Također, prava žena su drugačija. Veća, dame više nisu podređene i puštaju glas. Danas i sklapanje bračnih zajednica, za razliku od nekog ranijeg, znači ovaj perioda, ima znatno drugačiju funkciju, znači ovaj ulog. Čini mi se da danas mladi u brak ulaze najviše iz ljubavi i zaradi ljubavi. Međutim, šta se desi? Desi se da ili u bračnu zajednicu ulaze emocionalno, socijalno nezreli, da su to brakovi koji su sklopljeni u fazi nekoj zaljubljenosti, bez ikakve pripreme, sa nekim velikim, nerealnim, znači ovaj, očekivanjima, ili uopšte nemaju, znači, nikakve planove od zajedničkog života. I onda kad nestane ta ljubav, ili kad se u potpunosti ili djelimično, znači, ovaj, ne ostvare, onda prosto dolazi u situaciju ili da trpe, da se djelomično ostvare, i čini mi se danas mnogo lakše donose odluke o razvodu, znači ovaj brak. Tolerancija je jedan od osnovnih faktora funkcionisanja neke društvene grupe, dakle u svim oblastima. Prema tome, ako nemate tolerancije, nema razumijevanja. Nema razumijevanja novih trendova. Dakle, nema toga, nema novih razumijevanja, novih shvatanja o položaju žene. Obrazovanje, modernost, sloboda, pravo na političko angažovanje, sposobnost koje žena ima, koje u mnogim stvarima, ja mislim da su žene kvalitetnije od muškaraca, dakle njihova dosljednost, principijelnost. Dakle, to kada se počne više poštovati, onda neće biti te krize. Danas nerijetko čujemo da se neko neposredno odmah nakon vjenčanja razveo. Šta nam nedostaje? Ljubavi, tolerancije, razgovora, poštovanja, razumijevanja, te famozne ekonomske sigurnosti ili možda pamćenja. Pamćenje u smislu da zaboravimo zašto smo se uopšte i vjenčali. Ako već sve ode na put bez povratka, ne znamo više da se volimo, zašto onda bar ne naučimo da se dostojanstveno razvedemo? Da bar to prođe bez dodatnih trauma, kako za nas, tako i za djecu koja skoro po uvijek postanu kolateralna šteta brodoloma. Mislite o tome. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine. Sutra ujutru i prije podne pretežno sunčano uz malo oblaka. Na jugozapadu i jugoistoku jači razvoj oblaka koji od sredine dana donosi povremene pljuskovi sa grmljavinom. Kasnije popodne pljuskovi će se javljati i ponegdje u krajini i na zapadu. U Semberi ostaje pretežno sunčano. Minimalna temperatura vazduha od 13 do 19, a najviša dnevna od 27 do 33 stepena. U nedjelju ujutru i prije podne suvo i sunčanije vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana toplo, na sjeveru sunčano, a u ostalim predjelima promjenjivo uz povremene kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Minimalna temperatura vazduha od 13 do 19, a najviša dnevna od 27 do 34 stepena po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. Kako riješiti pitanje nezaposlenih boraca starosti 55 do 65 godina? SNSD, priča o gradnji pozorišta, predstavlja jeftine političke poene vladajućih u gradu.
Dva od pet zatvorenih tehničkih pregleda u Srpskoj se nalazi u Bijeljini. U čemu je razlika među brakovima nekad i sad? Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19 časova i 30 minuta.